Tokom vikenda vakcinisan je veliki broj sugrađana, a samo u toku jučerašnjeg dana kinesku vakcinu primile su 1284 osobe. Videli ste ispred hale da imamo veliku gužvu i tu su ovi zakazani pacijenti, odnosno osobe koje su zakazale vakcinaciju preko e-uprave, a također primamo i nezakazane, jer svakako nećemo da vraćamo starije osobe koje dođu i čekaju da ih vratimo nevakcinisane. Ovde imamo i ispomoć opšte bolnice Kruševac koja nam je poslala 5 lekara i 10 medicinskih sestara da je ovde krenu sa vakcinacijom, zato što je Ministarstvo zdravlja odlučilo da ipak domovima zdravlja na punktovima za vakcinaciju pošalje ispomoć, jer stvarno ovde je veliki broj ljudi angažovan, pogotovo što planiramo i otvaranje ovih punktova po selima. Samo čekamo ove spiskove mesnih zajednica i onda ćemo vas naknadno obavestiti kada ćemo krenuti i u kojoj seoskoj ambulanti, a to su 3 ambulante koje su planirane za početak, Veliki Šiljegovac, Kupci i Jasika. Kruševački dom zdravlja ima dovoljnu količinu vakcina, istakla je direktorka Kostić i dodala da se broj pacijenata u COVID ambulanti iz dan u dan smanjuje, ali da nikako ne sme doći do opuštanja.